Osnovala je 16 godina, vodila biblioteku Raspust, u kojoj je objavila preko 50 knjiga za mlade, izabranih iz svetske i domaće književnosti. Srpska književnica Mirjana Stefanović preminula je u 82. godini, saopštena je iz Srpskog književnog društva. Stefanović je živela u Nišu, Kosančiću i Novom Sadu, a od 1951. u Beogradu. Školovala se u Novom Sadu, Beogradu i Delhiju i bila je magistar engleske književnosti. Godine 1966. i 1967. radila je kao novinar saradnik na trećem programu Radio Beograda, a od 1967. do 1973. bila novinar redaktor u dečoj redakciji Radija. Od 1974. do 1991. bila je urednica u izdavačkoj kući Nolit.